Poštovani gledaoci televizije Melos, dobroveče. Pratite Kraljevačku hroniku. Na samom početku, kratak pregled najvažnijih vesti. Dan otvorenih vrata na Fakultetu za mašinstvo i građevinarstvo. U toku nedelja prevencije povreda u saobraćaju. Uskršnja čarolija đaka iz 13 osnovnih škola. Liga malih šampiona još jednom u Kraljevu. Fakultet za mašinstvo i građevinarstvo u Kraljevu danas je organizovao dan otvorenih vrata sa ciljem da se budući studenti upoznaju sa studijskim programima fakulteta. Osim toga, organizovan je i sajam zapošljavanja gde su predstavnici brojnih firmi također ponudili mogućnost zaposlenja u skladu sa oblastima na Mašinskom fakultetu. Dan otvorenih vrata na Fakultetu za mašinstvo i građevinarstvo u Kraljevu, koje se tradicionalno organizuje svake godine, pokazuje dobre rezultate, s obzirom da se svake godine upisuje sve više učenika. Svi prisutni su danas imali priliku da se upoznaju sa smerovima i mogućnostima na fakultetu, a osim toga organizovan je i sajam zapošljavanja. Ovo je već sada i treća godina kada smo spojili još jedan događaj, osim otvorenih vrata, to je sajam zapošljavanja. Pošto imamo dosta veliki pritisak od preduzeća iz okruženja koji imaju potrebu za većim brojem inženjera svih tehničkih struka, kod nas su znači mašinstvo, građevinarstvo, inženjerstvo, zaštite na radu, i oni onako dolaze već kod nas za studente koji bi trebali da idu na praksu ili plaćene stipendije, i mi smo povezali ta dva događaja i danas smo omogućili preduzećima da mogu da se predstave ovde, da studenti obiđu štandove i da vide koji su uslovi zapošljavanja ili eventualno stipendije i prakse kod njih. Na putu da Kraljevo postane studentski grad, Mašinski fakultet od ove godine imaće i novi smer koji se odnosi na popularnu profesiju informacionih tehnologija. Ono što bih hteo da istaknem jeste da od ove godine mi ćemo upisivati prvu generaciju na studijskom programu informacije, tehnologije i sisteme. Predali smo materijal za akreditaciju, on je u nekoj drugoj fazi i očekujemo da u mesecu maju dobijemo dozvolu za upis prve generacije, tako da smo tu informaciju dali đacima, srednjoškolcima, i već su bili kod nas u poseti oni koji su na smerovima za informacije i tehnologije kako bi na vreme mogli da se upoznaju sa programom koji će biti našem fakultetu. Saradnja između fakulteta i firmi koje su danas učestvovale na današnjem sajmu u holu fakulteta je odlična, što govori informacija da je većina predstavnika firmi završila studije upravo na Fakultetu za mašinstvo i građevinarstvo u Kraljevu. Ja sam Dragana Todorović iz naše stare i nove firme, bivša Amiga, odnosno sada BIM Europe. Od prošle godine prešli smo u vlasništvo američke firme koja se bavi pretežno prenosivim, odnosno neankerisanim nasrešicama za punjenje električnih automobila na solarnu energiju. Bavimo se i dalje našim starim proizvodima, pretežno stubovima javne rasvete, čeličnim konstrukcijama, dalekovodnim stubovima za mobilnu mrežu, pravili smo žičare, svašta nešto, pretežno sve od čelika što može da se napravi, mi smo u našoj radionici sposobni da napravimo. Došli smo da pozovemo nove ove mlade ljude da nam se pridruže. Znači, ipak ima posla za ove buduće, mislim, sadašnje studente, a buduće akademske građevinske. Jeste, zapošljavamo i građevinske inženjere, isto sa našeg fakulteta ovde. Ja sam završila za metalne konstrukcije smer, tako da se bavim baš svojim poslom. Radim u projektnom birovu, razvijamo, projektujemo, modeliramo sve što je bitno, što smo učili ovde na fakultetu, možemo da primenimo u praksi. U holu fakulteta bilo je oko 20 preduzeća koja su spremna da pomognu studentima, kako onim sa diplomom, tako i studentima na završnim godinama fakulteta. Zainteresovanost je bila velika i veliki broj mladih ljudi cirkulisao je hodnicima Mašinskog fakulteta. PIO fond objavio je detaljan kalendar isplate penzija za mesec april. Isplata penzija se zbog predstojećih prvomajskih i uskršnjih praznika pomera nekoliko dana.
Praktično, za razliku od prethodnih meseci, kada je isplata počinjala 2. i završavala se 10. u mesecu ovog maja će isplata početi 5 dana kasnije, odnosno 7. maja i završit će se 13. maja. Penzioneri iz kategorije samostalne delatnosti prvi će dobiti novac. Njima će penzija biti isplaćena 7. maja, odnosno 1. dana kada isplata i kreće. Nedelja prevencije povreda u saobraćaju obeležava se širom sveta, poslednje nedelje u aprilu. Iz Agencije za bezbednost saobraćaja navode da u Srbiji u saobraćajnim nezgodama godišnje strada više od 500 lica, dok više od 3000 lica pretrpi lake, a više od 19000 lica teške telesne povrede. Od ponedeljka 22. do nedelje 28. aprila obeležava se nedelja prevencije povreda u saobraćaju, sa ciljem skretanja pažnje na posledice saobraćajnih nezgoda koje razaraju društvo, ali pre svega pojedince i njihove porodice, bilo da su izazvali saobraćajne nezgode ili su žrtve nepropisnog ili nasilničkog ponašanja drugih učesnika u saobraćaju. Ljudski faktor u kombinaciji sa ostalim faktorima kao što je stanje na putevima ili samo vozilo uticalo je na nastanak 96% saobraćajnih nezgoda. Prekoračenje brzine, nepravilno sagledavanje saobraćajne situacije i vožnje pod uticajem alkohola su vodeći faktori nastanka saobraćajnih nezgoda, kažu u Agenciji za bezbednost saobraćaja. Navode da skoro polovinu poginulih lica u saobraćaju čine pešaci i to oko 26%, biciklisti oko 10% i vozači motorizovanih dvotočkaša oko 9%. Poslednjim izmenama Zakona o bezbednosti saobraćaja na putevima uvedena je definicija lakog električnog vozila koje predstavlja motorno vozilo sa najmanje 2 točka sa mehaničkim upravljačem bez mesta za sedenje, čija trajna nominalna snaga elektromotora nije veća od 0,6 kW. To je kategorija ranjivih učesnika u saobraćaju pored pomenutih pešaka, biciklista i motorizovanih dvotočkaša, kažu u agenciji. Zakonom je propisano da vozač sme da upravlja lakim električnim vozilom u saobraćaju na putu ukoliko je na vozilu postavljena nalepnica koju izdaje agencija. Navode da je na osnovu odredbi Zakona o bezbednosti saobraćaja na putevima 1. marta ove godine donesen pravilnik o načinu izdavanja, vođenja evidencije, izgledu i načinu postavljanja nalepnice za laka električna vozila koji je objavljen u službenom glasniku. Njegova primjena počela je 5. aprila, a nakon 15. juna ove godine u saobraćaju na putu mogu učestvovati samo laka električna vozila na kojima je postavljena nalepnica u skladu sa odredbama ovog pravilnika. Iz Agencije za bezbednost saobraćaja apeluju na sve građane da rešenje bezbednosti saobraćaja kreće pre svega od pojedinca, odnosno da svojim odgovornim ponašanjem i poštovanjem saobraćajnih propisa mogu dati direktan doprinos smanjenju saobraćajnih nezgoda kao i posledice istih. Predstavljamo vam Biostilov Liver Protect doktora Majića. Prirodan slovenački proizvod visokog kvaliteta i jedinstvenog sastava za čišćenje i regeneraciju jetre. Poručite odmah i čeka vas 20% popusta i besplatna poštarina. Tražite kvalitetan računar za gaming ili poslovnu upotrebu, a pristupačne cene? Usponu vas čeka raznovrsna ponuda koja garantuje najbolji odnos cene i kvaliteta. Naše računare možete pronaći i u svakom većem distributivnom lancu. Posetite Uspon maloprodajne objekte u Čačku, Užicu, Kraljevu, Gornjem Milanovcu, Raškoj ili pogledajte ponudu na online shopu uspon.rs i pronađite baš ono što vam je potrebno. Popust za racionalnu potrošnju električne energije u martu ostvarilo je 1,8 miliona ili čak 54% domaćinstava. Mart je bio mesec u kojem su građani bili najefikasniji u potrošnji struje. Od početka oktobra 2023. do kraja marta ove godine svakog meseca popust je ostvarilo više od polovine domaćinstava, a za ovih 6 meseci Elektroprivreda Srbije je potrošačima obračunala popust od oko 9,3 milijarde dinara. Najveći popust od 40% Elektroprivreda Srbije odobrila je za 24,7% domaćinstava, odnosno 831.968. I taj broj domaćinstava u martu je uštedeo više od 30% električne energije u odnosu na isti mesec u prethodne 2 godine.
za 12,4% korisnika, odnosno 400.806 domaćinstava, martovski račun je manji za 20%. Društvo učitelja zajedno sa Dečijim SOS selom i Narodnim muzejom Kraljevo organizovalo je danas u holu Doma vojske vaskršnju izložbu pod nazivom Vaskršnja čarolija. Izložba je bila svojevrsna radionica za učenike mlađih razreda iz 13 osnovnih škola. Vaskršnjom čarolijom smo želeli da za decu mlađeg uzrasta osnovnih škola priredimo zanimljivo i edukativno druženje i podsjetimo ih na narodne običaje i simbole u vezi sa Vaskrsom, kažu iz Društva učitelja Kraljevo. Društvo učitelja veliku pažnju posvećuje kako stručnom usavršavanju svojih članova, tako i promociji njihovog kreativnog rada sa mališanima. Svake godine, pored Dečije nedelje koja nam je nekako obavezna aktivnost, organizujemo se da makar jednom godišnje mališane okupimo i još na nekom masovnijem događaju. Ove godine odlučili smo se da to bude vaskršnja radionica u saradnji sa Narodnim muzejom Kraljevo i Dečijim selom Kraljevo. Društvo učitelja različitim aktivnostima sarađuje i sa Dečijim selom i današnja radionica bila je zajednička ideja. Saradnja sa Kraljevačkim društvom učitelja i Muzejem Kraljevo za nas je veoma značajna, pogotovo zbog toga što je obrazovanje važan segment u radu svih naših programa, kako kroz podršku deci i mladima u unapređenju školskih postignuća, tako i osnaživanje i podizanje svesti deci i roditelja o značaju obrazovanja i sprečavanju osipanja iz obrazovnog sistema. U vaskršnjoj radionici su učestvovali učenici nižih razreda iz 13 osnovnih škola, kao i desetoro dece iz Dečijeg SOS sela, koja su deo programa jačanje porodice. Jedva sam dočekala ovaj dan, baš je lepo protekao, mislim nije još, ali prelepo je sve, mislim nema reči, mutimo boje i svašta tako, prelepo je ovo i zahvalna sam učiteljici što me je pustila da crtam ovde i voljela bi da nas proglase za najlepše jezer što smo se mnogo potrudili. Ja sam Uroš Jovanović, dolazim iz osnovne škole Vuk Karadžić. Danas smo ja i moje odeljenje i drugo odeljenje izabrali ekološku temu na vaskršnjem jajetu da bojimo i držimo svi palčeve da budemo prvi. Izložbu je obišao i gradonačelnik Kraljeva dr. Predrag Terzić. Kada vidite ovu radosnu decu koja oslikavaju vaskršnja jaja, prave slike i trude se da ovaj praznik dočekaju na najlepši mogući način, vi shvatite da je neophodno da grad, ali i svi mi zajedno pomažemo sve ono što organizuje Kraljevačko društvo učitelja. To su ljudi koji, pored obrazovnog dela svog posla, se trude i da vaspitaju ovu decu, da ih nauče pravim vrednostima, da sa njima zajedno slave sve hrišćanske praznike i da naravno ta deca sutra postanu ne samo stručnjaci u različitim oblastima, već da postanu dobri ljudi. Izložba Vaskršnja čarolija je imala i takmičarski karakter, tako da je žiri odlučio da je najbolji rad imala ekipa iz osnovne škole Dragan Đoković Uče iz Lađevaca. Drugo mesto su osvojili đaci iz osnovne škole Sveti Sava, a treći iz škole Braća Viletijević. Sportski savez grada Kraljeva zajedno sa Sportskim savezom Srbije i Savezom za predškolski sport Srbije danas je u Novoj hali sportova organizovao takmičenje pod nazivom Liga malih šampiona, koja drugu godinu zaredom okuplja veliki broj predškolaca sa teritorije našeg grada. Manifestaciju je obeležila zabava, igra i mnogo osmeha na licima ovih mališana. Manifestacija Liga malih šampiona, spoj zabave, igre i fer utakmice, na putu je da postane najzanimljivija manifestacija u gradu. Da za sport u Kraljevu ne treba brinuti, dokazali su predškolci na danas održanom takmičenju u Novoj hali sportova. Interes Sportskog saveza grada Kraljeva je da se što više mladih uključi da se bavi sportom. I naša je želja da manifestacije u kojima smo uključeni ili koje sami organizujemo budu u stvari one koje će omogućiti da što više dece, a pogotovo dece predškolskog uzrasta, bude negde na sportskim terenima, da ih sada animiramo i da ih zarazimo tim
sportskim, da kažem, nekim virusom, kako bi oni u narednom periodu izabrali neku disciplinu kojom bi se bavili i kasnije, nadam se, ostvarivali jako dobre rezultate. Da ovaj grad je grad sporta i da to nije samo floskula, evo, pokazuje već druga godina organizacija Lige malih šampiona. Veliki broj ljudi na tribinama, veliki broj učesnika na terenu. Za sve to je trebalo zaista mnogo činjenja, mnogo organizacije, mnogo rada. Ponosni smo na ono što smo uradili. Siguran sam da ćemo i ove godine biti jedan od najboljih organizatora ove Lige malih šampiona. Predškolska ustanova prošle godine osvojila je 2/3 mesta u dve različite discipline. Prošle godine učestvovalo je 12 gradova, dok se ove godine očekuje velika konkurencija s obzirom da će učestvovati 40 gradova. Predškolska ustanova evo već druge godine za redom učestvuje u manifestaciji Liga malih šampiona. To je aktivnost na nacionalnom projektu Sportskog saveza Srbije i Saveza za predškolski sport, naravno u saradnji sa našim Sportskim savezom Kraljeva. Predškolska ustanova učestvuje već drugi put sa još većim brojem učesnika, otprilike danas ih ima oko 270 u 27 grupa. To su grupe uglavnom starijeg vaspitnog uzrasta, dakle deca od 5 i 6 godina i znači predškolskog uzrasta. Ovu manifestaciju podržao je i grad Kraljevo. Mogu slobodno da kažem da sam ponosan na Sportski savez, na ovako lepoj inicijativi za sve ove sportske događaje koje ćemo organizovati i koje smo organizovali. Takođe bih se zahvalio i predškolskoj ustanovi koja nas uvek prepozna, koja uvek podrži ovakve manifestacije. Vidite i sami da imamo preko 250 učesnika na samom parketu ove manifestacije, imamo preko 1500 navijača, to su roditelji, drugovi, drugari iz vrtića. To me raduje, ovo je sjajan način da uključimo mlade i decu da krenu da se bave sportom, na taj način ih afirmišemo i na taj način ih motivišemo da sutra i oni postanu budući šampioni, da predstavljaju i naš grad i svoj vrtić i svoje klubove i sve što sport nosi sa sobom u našem prelepom gradu Kraljevu. Finale samog takmičenja održat će se 21. septembra u Beogradu na sajmu sporta. Imajući u vidu da je vojna neutralnost jedno od polazišta strategije nacionalne bezbednosti Republike Srbije, te da je strategijom odbrane izraženo opredeljenje da se zaštita i ostvarivanje odbrambenih interesa zasnivaju na modelu totalne odbrane, neophodno je osposobljavanje najšireg dela stanovništva za vojnu službu, ističe načelnik Generalštaba Vojske Srbije, general Milan Mojsilović. Po njegovim rečima, Generalštab Vojske Srbije obavezni vojni rok vidi kao dugoročno rešenje za dostizanje potrebnog kvaliteta kadrovske i starosne strukture ratnih jedinica, odnosno rezervnog sastava Vojske Srbije. Razrađeno je više modela služenja vojnog roka, s jasno identifikovanim pozitivnim i negativnim efektima, uz uporednu analizu po prethodno definisanim kriterijumima, na osnovu čega je poznat i izdvojen optimalni model. Fudbaleri Kraljevačke Sloge izgubili su utakmicu u Kragujevcu od Šumadije. U ostalim ligama bila je veoma uzbudljiva borba kako za prvaka, tako i za opstanak u ligi. 21. kolo zona Šumadijsko-Raška. Bane Raška, Trepča 5-1. Na utakmici Mokra Gora, Gruža bez pogodaka. Budućnost Konarevo, Zastava 3-0. Napredak Gračac, Polet Ratina 0-1. Šumadija, Kragujevac, Slog, Kraljevo 1-0. U ovom kolu je bila slobodna ekipa Goča iz Vrnjačke Banje. Iako je izgubila ovom kolu, Sloga iz Kraljeva i dalje zauzima prvo ubedljivo mesto na tabeli zone Šumadijsko-Raške sa 48 bodova. Raška okružna liga, 19. kolo. Karađorđe Ribnica, Košna Polje, izjednačeno 3-3. Zvezda Čukojevac, Omladinac, Novo Selo 0-4. OFK Progorelica, Radnik Ušće 6-2. Morava Mrsać, Rudar Baljevac 2-1. OFK Rasi, Bramataruška Banja 9-0. Proleter Pečenog, Borac Vrneši, izjednačeno 1-1. Ekipa Milučajice je bila slobodna u ovom kolu. Borac iz Vrneša sa 35 bodova je prvi na tabeli, a samo bod manje ima ekipa Rasa.
19. kolo Međuopštinska liga Fudbalskog saveza Raškog okruga. Omladinac Drakčić i Mlada Krila 2-2. Gruže Vitanovac, Popović i Vrnci izjednačeno 1-1. Tavnik Biljanovac 7-0. Jedinstvo Tutin Magnohrom 6-1. Izjednačeno je bilo na utakmicama Stubal, Ribnica i Jovac 2-2, kao i na utakmici Jovo Kursula Bogutovačka Banja 3-3. Ekipa jedinstva iz Godačice je bila slobodna u ovom kolu. Na tabeli Ribnica iz Jovce je prva sa 42 boda, a prati je ekipa Tavnika. 12. kolo Gradska liga Kraljeva, grupa Iber. Borac Adrani Kraljevo Hajduk 2-0, Lazac Mataruge 0-3. Bez pogodaka je bilo na utakmici Budućnost Samajla, Granit Jošanička Banja. Studen Vitez, Mineral Rudno 0-4. Ekipa Stare Čaršije je bila slobodna u ovom kolu. Na tabeli su Mataruge prve sa 28 bodova, a prati je ekipa Granita iz Jošaničke Banje. 14. kolo Gradska liga Kraljeva, grupa Morava. Lasta Vitkovac, Morava Sirča 2-0. Šumadija Šumarice, Partizan Vrba 9-5. Mladost Oplanić i Sloga Obrva 3-2. Mladost Štulac, Milakovac 5-1. Jedinstvo Dragosinci, Mlada Krila Grdica 1-4. Ekipa Zgodačice je slobodna u ovom kolu. Mladost iz Oplanića sa 28 bodova je prvi na tabeli, a 3 boda manje ima ekipa Mladi Radnik iz Grdice. Odeljenje za poresku administraciju Gradske uprave grada Kraljevo obaveštava poreske obveznike da je počela distribucija rešenja za porez na imovinu za 2024. godinu za obveznike koji imaju potvrđeno e-sanduče na portalu e-uprave, a obveznicima koji nemaju sanduče na portalu, distribucija i uručenje rešenja će se vršiti putem javnog preduzeća Pošta Srbije. Uputstvo za preuzimanje dokumenata iz e-sandučeta poreski obveznici mogu pronaći na portalu e-uprave www.euprava.gov.rs. Informacije o upitu stanja poreski obveznici mogu dobiti na šalteru broj 8 i 9 Gradske uprave grada Kraljeva svakog radnog dana od 7 do 16 časova. U skladu sa instrukcijom Ministarstva za brigu o porodici i demografiju Republike Srbije, korisnici kojima rešenje o pravu na naknadu zarade, odnosno naknadu plate za vreme porodiljskog odsustva i odsustva sa rada radi nege deteta, dostavljeno počev od 19. aprila 2019. godine, mogu podneti zahtev za izmenu preračun rešenja, ako je konačno, odnosno pravosnažno, ukoliko smatraju da im je pravo povređeno. Ukoliko su korisnici u periodu od 19. aprila 2019. do 14. februara 2024. godine ostvarili pravo na naknadu zarade po osnovu više rešenja za izmenu preračun svakog rešenja je potrebno podneti poseban zahtev. Zahtev za izmenu u preračun rešenja ne odnosi se na lica koja su u navedenom periodu ostvarivala pravo na ostale naknade i naknade po osnovu posebne nege deteta. U zahtev se prilaže fotokopija kartice tekućeg računa ili potvrda banke o broju tekućeg računa i fotokopija, odnosno očitana lična karta. Rok za podnošenje zahteva za izmenu rešenja ističe 14. avgusta ove godine. Obrazac zahteva se može preuzeti sa zvaničnog sajta grada www.kraljevo.rs ili na šalteru broj 1 u prizemlju prvog ulaza zgrade gradske uprave. I sutra nas, kažu meteorolozi, očekuje promenljivo oblačno vreme, na severoistoku uglavnom suvo, u ostalim krajevima mestimično sa kišom i lokalnim pljuskovima. Vetar uglavnom slab, najniža temperatura od 5 do 8 stepeni, maksimalna dnevna od 14 do 17 stepeni. Poštovani gledaoci, bilo je to sve za ovo izdanje Kraljevačke hronike. Hvala na pažnji i prijatno večer.